Stonostrateške igre predstavljaju igre ratovanja sa minijaturama na velikim tablama. Opisuju ih kao mešavinu olovnih vojnika i šaha. Takmičenje se odvija u tri igre, sa epsko-fantazijskom tematikom, naučnom fantastikom i tematikom iz Drugog svetskog rata. Dva tima igraju jedan protiv drugog na različitih 8 stolova koji su napred određeni. Jedna partija se igra 6 poteza na izmenično. Nakon što jedan igrač završi jedan svoj potez, drugi igrač završi svoj i tako naravno 6 poteza. Sem ukoliko naravno nestane vremena u čemu iz sudije završavamo njihovu partiju i oni predaju svoje rezultate. Pobednik je onaj ko osvoji najviše poena. Oni se određuju na osnovu figura, same bitke i tabele. Prema iskustvu sudija, svaki tim ima strategiju, a ona zavisi od kompozicije armije. To vam je sad, na primjer, kao da uzmete šah i sami određujete koliko ćete pijuna, kraljica, kraljeva imati u svojoj armiji. Naravno, sve to ima svoju određenu poenažu, u kojoj je naravno određeno. Trenutno ovaj turnir se igra na 2400 poena, dok neke armije koje su slabije, koje to mi odredimo, imaju više poena ili manje poena za one koje su jače. Takmičenje nosi naziv evropsko, jer se odvija na teritoriji Evrope. Inače je svetskog karaktera. Favoriti su, kako smo čuli, Poljska, Rusija, Engleska i Francuska, dok se za naš tim očekuje da bude na sredini tabele. Svaki tim predstavlja jednu zemlju. Oni su se kvalifikovali za taj tim igrajući u svakoj svojoj zemlji. Takmičenje će trajati do 11. avgusta i to po ceo dan. Prosečna partija traje i do 3 sata. Kako bi sve bilo organizovano besprekorno, zašto je udruženje Valhala i dobilo pohvale, pomogli su i učenici tehničke škole Mileva Marić-Einstein. Izgradili su zajedno preko 4000 maketa. Prvenstvo je otvoreno za posetioce u Master Hali, ali uz prethodnu najavu preko e-mail adrese ili Facebook stranice.